da sakrije svoje tijelo prilikom obavljanja prirodne potrebe. Ima ne odhol fi hadhihi al-hammamat yughliq al-bab. Bilo svejedno da on iđe u WC i zatvori vrata. Aw yastatir mathalan bi jidar bi sakhra bi sayara bi shajara an a'yun an-nas aw yub'id. Ili da se sakrije sa kamenom ili drvetom ili sa autom ili slično tome od pogleda ljudi ili da se udalji toliko da ga ne vidi. Yahram an ya'ti al-haj al-bawl al-ghaat fi amakin yu'dhi fiha an-nas. I zabranjeno je da se vrši prirodna potreba na mjestima gdje borave ljudi i gdje ih došteti i uznemirovaju. At-turqat, amakin wuquf an-nas, amakin yatanazzah fiha an-nas mathalan. Kao što su putevi ili mjesta gdje ljudi borave ili gdje su odmarališta i slično. Yahram an yabul fil ma' ar-rakid ad-da'im alladhi la yajri. Isto tako zabranjeno je da obavlja fiziološku potrebu u stajajućoj vodi koja ne kreće se. Yajuz lahu al-bawl qa'iman bi-shartayn. Dozvoljen čovjeku da mokri stojeći uz dva uslova. Al-awwal an ya'man an al-awra la tankashif. Prvi uslov je da je siguran da mu se avret neće otkriti, to jest da ga niko neće vidjeti. Al-thani an ya'man an al-rashash al-bawl la yartad 'alayh. Drugi uslov je da je siguran da kapljice mokraće se neće odbiti od zemlje u njega. Na'am. Ajda min adab qada al-haja, la istakbil al-qibla wa la istadbirha. Isto tako od edeba obavljanja filozofske potrebe da dok to radi ne okreće se prema kibli, niti prsima, niti leđima. Yanqati an dhikri Allah. Prekida spominja Allah subhanahu wa ta'ala. La yadkhul bi shay fi dhikri Allah, al-mushaf, awraq al-ilm, al-kutub. Ne ulazi u WC sa nečim što ima na sebi spomen Allah subhanahu wa ta'ala, kao što je mushaf ili knjige ili slično tome. Yuqaddim ar-rijl al-yusra 'inda ad-dukhul. Kada ulazi sa lijevom nogom. Wal yumna 'inda al-khuruj. A izlazi sa desnom nogom. Qabla an yadkhul yaqul. Prije nego što uniđe kaže Bismillah. Bismillah. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubth wal-khaba'ith. U ime Allaha utičem sa Allahu od khubtha i khaba'itha. Naam. Wa idha kharaj yaqul ghufranak. A kada izlazi i kada izađe skroz rekne gufranik. Naam, al-asl annahu ya'ti al-bawl aw al-gha'it idha kan fi hadhihi al-hammamat hadha amr ma'ruf, lakin fi ghayri al-hammamat yakhtar makan ratb hatta la yartad 'alayh rashash al-bawl. Yani ma yakun makan salb. Isto tako kad obavlja filozofsku potrebu, ako je to u WC-ima koji su pripremljeni za to, nema neke posebne poteškoće prilikom toga, ali ako se nalazi na otvorenim mjestima ili slično tome, izabraće mjesto koje nije tvrdo, koje neće učiniti da mokraće se vraća na njega. Illa majid makanan yadnu min al-ard. Ako nije našao mjesto koje je nije, znači nije tvrdo, primaće se zemlje. Naam, idha intaha min qada al-haja labud an yutahhir wa nadhif al-makan. A ako kada završi znači sa obavljanjem fiziološke potrebe, obaveza je da očisti mjesto. Tanzif al-makan ala qismayn. Čišćenje mjesta biva na dva načina. Tanzif bil ma' wadih. Sa čišćenje sa vodom, to je jasno. Tanzif bil hijara aw al manadil aw al khirq. Ili čišćenje svog tijela sa kamenjem ili toalet papirom i slično tome. Naam. La budda an takun al hijara al manadil tahira la najisa. I obaveza te stvari koje su kao kamenje ili toalet papir da budu čiste sa kojima se čisti. Wala takun muhtarama, yani la yasih an yastamil awraq al ilm al masahif. Isto tako ako bi koristio papir, nije mu dozvoljeno da koristi papir koji ima na sebi napisano nešto što je sveto. Wala takun ta'am lil jin aw lil ins aw li dawab al ins aw li dawab al jin. Isto tako ne smije koristiti nešto što je sveto kao hrana, bilo da je to hranio ljudima ili džinima. Wa aqal shay la bud thalathat manadil aw thalathat ahjar. I minimalno je da se očisti sa tri kamena ili tri maramice. Lanna la yasih an yamsah bi hadha al hajar marra wahid asbah najis yulqi yati bi hajar thani. Obaveza je da to tri potiranja budu sa tri različita kamena, ne može potirati jedan put sa tim kamenom, potom sa drugom stranom potarati opet, nego mora uzeti novi kamen. Naam, illa idha kana al hajar kabir. Osim u slučaju ako je veliki kamen. Yani kabir yamsah marra mathalan min huna wa marra min huna yasih. Osim u slučaju da je veliki kamen da može znači potrati sa čistim različitim čistim stranama. Aqal shay qulna thalathat ahjar thalath manadil thalath mashahat. Znači obaveza je da bude minimalno tri potiranja, bilo tri kamena ili tri manaca. Idha raja al hajar jaf laysa fihi athar bawl aw gha'it hadha ma'na annahu hasal an naqa. Na način na koji će znati da ne treba se više čistiti je da zadnje potiranje bude da na kamenu ili maramici nije ostalo ništa od nečistoće. Wa idha raja al-hajar al-mandil fi athar najasa labud an yazid. I ako zadnji put ili treći put
bude maramica ili kamen nečist, obavezano da poveća sve dok ne bude čist. Hatta yarji al-hajar laysa fi athar. Potom sve dok ne bude kamen da nema tragova nečistoće nas. Idan qata wa hasalat an-nadafa bi sittat masahat, sittat ahjar, sittat manadil, yusal lahu an yaqta ala 'adad fardi wa illa kanat at-tahara sahiha. I kada završi i očisti se sa parnim brojem potiranja, pohvalno mu je da doda još jedan da bi bilo neparan broj. Yatatahhar Allah subhanahu wa ta'ala hasibu ala hadha at-tahara, yani labud an yatatahhar tahara kamila. I ono što je obaveza muslimana je da se očisti ispravnim i potpunim čišćenjem. Allah subhanahu wa ta'ala za to će ga pitati. Yani la yatahawan fi at-tahara. I nije, znači, od stanja muslimana da propušta to i da u tom bude, znači, da ne pazi. ولا يتشدد يتنطع ويوسوس لا. I isto tako ne smije da bude stanje njegovo da ga pogađa zbog toga vesvese i da ima šubhe i da dom stop je u stanju da brine se i slično tome. Znači između ta dva stanja. لأن أكثر الوساوس تأتي في الطهارة والله أعلم. Jer najveći broj vesvesa koji pogađa čovjeka je zbog čistoće, Allah najbolje zna.